Hvala vam svima što ste našli vremena da učestvujete u radu ove sednice. Ja se izvinjavam što je zakazana sednica i u vreme dok je, da kažem, i redovna sednica Narodne skupštine, ali svi smo posvećeni radu skupštini. Smatrao sam logičnim da što pre ovo završimo, pošto imaju još neke druge aktivnosti, čak i vezane za skupštinu i tako dalje i tako dalje. Uvažene koleginice i kolege, otvaram 39. sednicu Odbora za spoljne poslove. Konstatujem da je u sali prisutno 10 članova Odbora za spoljne poslove i da odbor ima kvorum za odlučivanje. Ovu sednicu sam sazvao u roku kraćem od predviđenog zbog potrebe hitnog razmatranja inicijativa za posete. Dobili ste saziv 39. sednice Odbora sa predlogom dnevnog reda. Predlažem dopunu dnevnog reda sa jednom inicijativom za posete i jednom tačkom vezanom za posetničke grupe prijateljstva. Inicijative za posete, to je poziv za posetu Republici Mađarskoj, Odbor za evropske integracije Narodne skupštine Republike Srbije 6. decembra 2021. godine, a posetnička grupa prijateljstva, tačka dnevnog reda, dopunjena bi bila izbor novog predsednika posetničke grupe prijateljstva sa Poljskom. Da li ima još predloga za dopunu dnevnog reda? Nema, hvala. Stavljam na glasanje predloženi dopunjeni dnevni red. Hvala. Konstatujem da je predloženi dopunjeni dnevni red usvojen jednoglasno. Prelazimo na razmatranje prve tačke dnevnog reda. To su inicijative za posete. Prva inicijativa, to je poziv za posetu predsednika Narodne skupštine Ivice Dačića Arapskoj Republici Egipat u periodu 6. do 10. decembra 2021. godine. Poziv je od strane predsjednika predsjedničkog doma Arapske republike Egipat Hanafi Ali al-Gebalija upućen predsjedniku Narodne skupštine Republike Srbije Ivici Dačiću. Odbor je na 34. sednici održanoj 13. oktobra ove godine prihvatio inicijativu za posetu predsjednika Narodne skupštine, pri čemu je tada bilo planirano da se poseta održi tokom poslednje nedelje oktobra 2021. godine. Umeđu vremenu došli do promene termina posete. Iz kabineta predsjednika Narodne skupštine se predlaže da se poziv prihvati da predsjednik Narodne skupštine Republike Srbije Ivica Dačić učestvuje u poseti Arapskoj Republici Egipat u periodu od 6. do 10. decembra 2021. godine. Sa naše strane upućen je dodatni predlog da se dobro. Okej. Sve troškove putovanja snosila bi Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje inicijativu. Hvala. Konstatujem da je inicijativa usvojena jednoglasno. Druga inicijativa, to je poziv za učešće na 9. forumu parlamentaraca globalne organizacije parlamentaraca protiv korupcije GOPA, koji će se održati u Šarm el-Šejku, Egipat od 13. do 17. decembra 2021. godine. Poziv je od strane izvršnog direktora globalne organizacije parlamentaraca protiv korupcije upućen predsjedniku Narodne skupštine Republike Srbije Ivici Dačiću. Forum će se održati u okviru 9. zasedanja konferencije država potpisnica Konvencije Ujedinjenih nacija protiv korupcije. Forum je postao jedno od vodećih mesta za parlamentarce i parlamente gde razmatraju ključna pitanja i utvrđuju prioritete u globalnoj borbi protiv korupcije. Iz kabineta predsjednika Narodne skupštine se predlaže da se poziv prihvati da predsjednik Narodne skupštine Republike Srbije Ivica Dačić učestvuje na 9. forumu parlamentaraca globalne organizacije parlamentaraca protiv korupcije GOPA, koji će se održati u Šarm el-Šejku, Egipat od 13. do 17. decembra 2021. godine. Sve troškove putovanja snosila bi Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje inicijativu. Hvala. Konstatujem da je inicijativa usvojena jednoglasno. Treća inicijativa, to je poziv za učešće na regionalnoj konferenciji o unapređenju dijaloga između parlamenta i novinara na Zapadnom Balkanu, koja će se održati 25. i 26. novembra 2021. godine u Skoplju, Severna Makedonija. Poziv od strane predsjednika Sobranja Severne Makedonije upućen predsjedniku Narodne skupštine Republike Srbije Ivici Dačiću. Konferenciji se održava organizacija Udruženja novinara Severne Makedonije i Sobranja Severne Makedonije. Pozivno pismo upućeno i predstavnicima parlamenta Crne Gore Bosne i Hercegovine, predstavnicima Međunarodne zajednice u Severnoj Makedoniji, medijskim udruženjima u Srbiji, Severnoj Makedoniji i Crnoj Gori. Predviđeno je da se konferencija završi potpisivanjem zajedničke deklaracije o unapređenju dijaloga između parlamenta i Udruženja novinara na Zapadnom Balkanu, čijim je
nacrt dostavlja. S obzirom na tematiku skupa, tekst nacrta deklaracije je prosleđen na mišljenje nadležnom Ministarstvu kulture i informisanja, kao i našem odboru za kulturu i informisanje. Iz kabineta predsjednika Narodne skupštine se predlaže da se poziv prihvati i da zbog sprečnosti predsjednika Narodne skupštine na regionalnoj konferenciji o unapređenju dijaloga između parlamenta i novinara na Zapadnom Balkanu, koja će se održati 25. i 6. novembra 2021. godine, umjesto predsjednika učestvuje potpredsjednik Narodne skupštine Radovan Tvrdišić. Troškove smeštaja snosi organizator, a troškove prevoza snosila bi Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje inicijativu. Hvala, konstatujem da je inicijativa jednoglasno usvojena. Četvrta inicijativa, to je poziv za posjetu u Mađarskoj, Odbora za evropske integracije Narodne skupštine Republike Srbije 6. decembra 2021. godine. Odbor za evropske integracije Narodne skupštine Republike Srbije primio je pozivno pismo Odbora za evropska pitanja parlamenta Mađarske sa pozivom da poseti Mađarsku 6. decembra 2021. godine radi realizacije aktivnosti definisanih okvirnim sporazumom o partnerstvu između Mađarskog parlamenta i Narodne skupštine Republike Srbije, koji su 5. jula 2021. godine potpisali predsjednici dva parlamenta. Predloženo je da u delegaciji bude predsjednik odbora i 4 člana odbora. Odbor za evropske integracije predlaže da se poziv prihvati i da u delegaciji Odbora za evropske integracije za posetu Mađarskoj budu narodni poslanici Elvira Kovač, koja je predsjednica Odbora za evropske integracije, Dušica Stojković, zamjenica predsjednica Odbora za evropske integracije, Predrag Rajić, član Odbora za evropske integracije, Đorđe Milićević, član Odbora za evropske integracije i Ana Miljenić, član Odbora za evropske integracije. Troškovi učešća delegacije Odbora za evropske integracije u ovoj poseti snosila bi Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje inicijativu. Hvala, konstatujem da inicijativa je jednoglasno usvojena. Druga tačka dnevnog reda su redovne aktivnosti stalnih delegacija. Odbor konstatuje redovne aktivnosti stalnih delegacija i ovlašćuje šefove delegacije da odrede sastav delegacije koje će učestvati na sastancima. Treća tačka dnevnog reda su izveštaji o realizovanim posetama. Stavljam na glasanje izveštaje sa predlogom da ih dostavimo svim narodnim poslanicima. Molim da se izjasnite o izveštajima. Hvala. Konstatujem da su izveštaji usvojeni jednoglasno. Četvrta tačka dnevnog reda su realizovani parlamentarni kontakti. Odbor konstatuje zabelešku realizovanim parlamentarnim kontaktima. Peta tačka dnevnog reda su realizovani ostali kontakti. Odbor konstatuje zabelešku u ostalim realizovanim kontaktima. Šesta tačka dnevnog reda su poslaničke grupe prijateljstva. U okviru toga imamo izbor novog predsjednika poslaničke grupe prijateljstva sa Poljskom. U ime poslaničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu upućen je predlog da za novog predsjednika PGP-a sa Poljskom umjesto dosadašnjeg predsjednika Zeljog Marka bude izabran Veroljub Arsić. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju pošto se niko ne javlja i stavljam na glasanje inicijativu. Hvala. Konstatujem da je inicijativa usvojena jednoglasno i da je za novog predsjednika PGP-a sa Poljskom izabran naš kolega Veroljub Arsić. Sedma tačka razom. Da li se neko javlja u okviru ove tačke dnevnog reda? Ne. Hvala. Od time zaključujem 39. sednicu Odbora za spoljne poslove i hvala vam svima na učešću u radu.